još jedan društveni dijalog koji organizuje Ministarstvo za ljudska i manjinska prava i društveni dijalog uz podršku Populacionog fonda Ujedinjenih nacija u Srbiji, koji će izložiti svoje viđenje sa predlozima i sugestijama za rešenje nakon sastanka ministarke Čomić sa udruženjima i civilnim sektorom na minut. Važno je da se pridržavamo ustanovljenih prava. Timom Ujedinjenih nacija u Srbiji, koji se sastoji od 19. Françoise Jacob, ona danas učestvuje u ovom društvenom dijalogu. Kao i za korisnike socijalne zaštite u iznosu većem od 26 milijardi, težak period fiskalne konsolidacije za sebe, da se ponaša posebno ugroženim kategorijama. Imali smo stvarno adekvatne i značajne rezerve za ove krizne situacije. Računajući dva paketa pomoći prošle i treće ove godine, država je ukupno izdvojila preko 8 milijardi evra i to prvi put u istoriji. Dakle, iako su podaci o tome zapravo već u sistemu, finansijski to najviše znači s jedne strane, s druge strane digitalni jaz. Trebalo da se označi korisnici socijalne zaštite, vi kažete, zbog nepismenosti.